I zbog čega onda da čovjek brine za opskrbu koja mu je zagarantovana od uzvišenog Allaha, umjesto da se čovjek trudi i da brine za džennet koji mu nije zagarantovan. Kažu islamski učenjaci, opskrba ti je zagarantovana i za to nemoj da brineš. Samo se malo potrudi. Samo ispuni uslove koje Allah od tebe traži. Nemoj da sediš skrštenih ruku. Ustani ujutru na vrijeme. Potrudi se. Moli Allaha da ti opskrbi, da te opskrbi hajri opskrbom. Da ti podari halal opskrbu, halal nafaku i opskrba će doći na ovaj ili na onaj način. Ali džennet, braćo, nije nikom od nas zagarantovan. Ne znamo šta će biti s nama sutra kad stanemo pred uzvišenog Allaha dželle ve ala. I zbog toga pretjerano jurenje za opskrbom ili pretjerano jurenje za dunjalukom nije od osobina pravog vjernika. Vidimo danas šta se dešava među ovom našom malom čaršijom. Prepuni su nam sudovi međusobnih sporova, porodičnih sporova. Brat sa bratom ne govori zbog čega? Zbog opskrbe, zbog nekoliko kvadrata ili nekoliko ariji ili zbog određenog dijela novca. Sestra sa bratom, brat sa sestrom, otac sa majkom, otac sa sinom i tako dalje. Dakle, međusobne porodične veze su nam pokidane zbog toga. Kad pogledate dubinski zbog čega je to, samo zbog toga što ljudi žele i plaše se, šejtan ih plaši neimaštinom, kako kaže uzvišeni Allah. Eš-šejtanu ja'idukumul faqra. Šejtan je taj koji vas plaši neimaštinom. I šejtan je taj koji vas nagovara da zgrćete imetak ne birajući sredstva i metode.